Šef diplomatije Rusije Sergej Lavrov pozvao je Evropsku uniju na jačanje saradnje, ali i poštovanje principa nemešanja u unutrašnja pitanja suverenih država Zapadnog Balkana. Bilo bi dobro da se dogovorimo o principima koji bi uključivali obavezu nemešanja u unutrašnja pitanja suverenih država, kako na Zapadnom Balkanu, tako i kada su u pitanju bivše Sovjetske republike, poručio je Lavrov. Sergej Lavrov je nakon prvog dela razgovora sa šefom diplomatije Evropske unije Josepom Boreljom u Moskvi ocenio da između Rusije i Evropske unije postoje razlike, ali da su u pitanju partneri koji imaju zajedničku odgovornost na zajedničkom euroazijskom kontinentu. Nadamo se da će se Evropska unija u kontekstu rasprave o strateškim odnosima sa Rusijom odlučiti za profesionalnu, konstruktivnu i pragmatičnu saradnju, kaže Lavrov, javlja Tanjug. Šef ruske diplomatije naglasio važnost saradnje Ruske federacije i Evropske unije u oblasti ekonomije i trgovine i izrazio nadu da će saradnja u oblasti energetike razvijati u obostranom interesu. Lavrov je sa žaljenjem konstatovao da su tokom pandemije, kada je bilo potrebno jedinstvo i solidarnost, neki u Evropskoj uniji iskoristili pandemiju i optužili Rusiju za dezinformacije. Verujem da je kroz sve postupke Rusija pokazala da je spremna da pomogne svim zainteresovanim stranama, uključujući i evropske partnere u borbi protiv opasnog virusa, kaže Lavrov. On je pozvao na zaustavljanje takozvane dezinformacionog rata i formiranje novih kanala komunikacija baziranih na činjenicama i profesionalnosti.